Po broju radnih sati Crna Gora je na prvom mjestu od 2012. godine. U organizaciji KOD kažu da to mjesto dijeli sa Srbijom te da je taj podatak uslovljen radom tokom sezone, gdje broj radnih sati zna da bude i veći od 44,5 sati nedeljno. Interesantno je da sve balkanske zemlje su među prvih 10 zemalja po broju radnih sati. Od zemalja Evropske unije jedino Grčka prelazi 40 radnih sati nedeljno i to neđe oko 41,4 radna sata nedeljno. Dok je situacija sa nekim evropskim zemljama, recimo Njemačka, Francuska, Italija, Španija, neđe od 34 do 36. Vujović kaže da Crna Gora zaostaje za drugim zemljama i kada je riječ o dnevnicama i prosječnim zaradama. U Crnoj Gori je ta prosječna zarada u ovoj godini dosta porasla i znamo da je to usledilo zbog programa Evropa Sad. I ona je sa nekih 520 skočila na 720 eura, dok na primjer imamo u ostalim zemljama Evropske unije, recimo opet uzmemo Italiju i Španiju, to neđe od 1700 do 1800, Holandiju i Belgiju to ide negdje od 2200 do 2300, do Njemačke i Francuske gdje se kreće negdje između 2500 i 2600. Našu zemlju je od 1993. godine do 2018. godine, kada su u KOD-u napravili statistiku, napustilo 140.000 građana, što je oko 22% populacije Crne Gore. Na današnji dan to je se sigurno primaklo jednoj četvrtini. Ljudi ne odlaze samo zbog loših uslova života, odlaze zbog loše političke situacije. Mi sa u Crnoj Gori također imamo jednu situaciju gdje smo očekivali da ćemo možda da prekinemo sa nekom praksom partijskog zapošljavanja. Ta praksa je još više razrađena odnosno na ono što je bila, iako su očekivanja bila drugačija. Ono što je Crnoj Gori potrebno u odnosu na druge države jeste jedan inovativan pristup ophođenja prema ekonomiji, kaže Vujović i za primjer navodi Njemačku i Dansku. Jedna Danska, ona izvozi zelenu energiju, ona formira energetska ostrva, ona koristi, recimo, gume i otpad koriste za ponovnu upotrebu i tako dalje. Dok vi, na primjer, u Crnoj Gori imate situaciju da se depone imate na svakom ćošku, vi imate da vlasti trpaju rijeke u cijevi, da se prave hidrocentrale, da se pali smeće i tako dalje. Imate jedan totalno drugačiji pristup odnosno na onaj koji ima u zemljama Evropske unije. Naš sagovornik kaže da radni sati nisu u potpunosti pokazatelj efikasnosti, već i znanje, vještine, obrazovanje, prethodno stečeni kapital i struktura ekonomije. Dodaje da je uvođenje neradne nedelje pokazatelj da i kod nas može da se radi manje, a da pritom ne trpi privreda.